Assalamu alaikum i dobro večer, gledate vijesti. Najniža penzija u Federaciji BiH povećana za 11 konvertibilnih maraka. Općina Kakanj podržava domaću proizvodnju mlijeka. Budžet Ministarstva za boračka pitanja izvršen u 100% obimu. Na Ponjerima održano takmičenje u skijanju za osnovce i srednje školce. Najniža penzija u Federaciji BiH biće povećana za 11 konvertibilnih maraka. Vlada Federacije danas je na hitnoj sjednici u Sarajevu usvojila odluku o povećanju iznosa najniže penzije za 3,2%, počevši od 1. januara 2019. godine. Prema procjeni očekuje se da će broj korisnika penzije koje će preći u kategoriju najniže biti oko 6.800, tako da će nakon povećanja biti 192.821 korisnik najniže penzije. Nije 11 maraka puno, ali ja vas posjećam da smo prošle godine dva put po 11 podigli, jel tako, za minimalne penzije i da ćemo ove godine dva put po 11 podići. E, to je već 44 marke u vrlo kratkom periodu, neće proći niti 8 mjeseci, 10 mjeseci između toga. Cilj je da u narednom mandatu, dakle cilj je još jedno ove godine, standardno, 15. aprila, cilj je da u ovom mandatu minimalna penzija pređe 400 maraka. 15. aprila ćemo dobiti zvaničnu stopu usklađivanja svih penzija osim maksimalni, tako da će se i to povećanje usklađivanja primijeniti od 1. januara. U maju će penzioneri dobiti uvećanu aprilsku penziju, svi uključujući ponovo ove minimalne i razlike od 1. januara do 31. marta. Očekuje se oko 3,5%, tako da će, dakle, minimalna penzija danas sa ovim vanrednim povećanjem biti 359,20, a posle usklađivanja u aprilu će ponovo porast na 371 marku i nešto, počeo od 1. januara. Udruženje uzgajivača sitne i krupne stoke Farmeri iz Kaknja realizovalo je projekat nabavke laktofriza za hlađenje i skladištenje mlijeka. Laktofrize vrijedne 24.000 konvertibilnih maraka namjenjene registrovanim poljoprivrednim proizvođačima mlijeka dijelom je finansirala i općina Kakanj. Time je općina još jednom pokazala opredjeljenje da pomaže domaću proizvodnju mlijeka do rekordnih rezultata. Među proizvođačima svježeg kravljeg mlijeka koji su laktofrize dobili na korištenje i dvije su komšinice iz Kučića. Mirsada Trakić proizvodnjom mlijeka bavi se 5 godina, a uz podršku općine Kakanj prošle je godine i registrovala svoju proizvodnju. Skladištenje i očuvanje kvalitete mlijeka do sada je bio jedan od najvećih problema koji se direktno odražavao na rezultate koje je postizala. Pa bilo je teško. To je sve u nekim kantama, onim jupulkama koje su težine od 18 do 20 kg. U većini slučajeva, ako žena radi, to je za ženu ipak teško. Dok na kamion digneš kantu, dok u frižidir, u zamrzivač, bilo gdje da ostavljaš, teško je, kičma trpi, nije jednostavno. A ovo je sad stvarno je lakše. Imamo 7 krava. Trenutno se 3 muzu i u laktaciji su 3, znači 4 su stevone, trebaju se teliti i tu nadam se nekoj proizvodnji od 130 do 150 litara dnevno. Samim tim ovaj laktofriz je stvarno vrhunac. Laktofrize na korištenje dobila i Mevlida Ganić, također registrovani samostalni proizvođač mlijeka od prošle godine. Od sada će i ona otkupljivaču davati kvalitetnije mlijeko, a time i osigurati svoju proizvodnju. Pa sad, kako imamo laktofriz, lakše nam je očuvati higijenu mlijeka, znači direkt odmah ide u laktofriz, ne moramo po kantama pomjerati ga po razladnim vitrinama tamo vamo, eto odmah direkt tu i tako. Projekat nabavke laktofriza bio je jedan od ciljeva udruženja Farmeri još od njegovog osnivanja. U namjeri da pospješi razvoj stočarstva te poboljšaju i povećaju proizvodnju mlijeka do rekordnih rezultata, podržala ih je i općina Kakanj. U cilju poboljšanja higijenskih uslova u ovoj proizvodnji, u 2018. godini općina Kakanj je odobrila i transferisala 20.000 konvertibilnih maraka Udruženju poljoprivrednih proizvođača Farmer Kakanj, koji su nakon provedenih javnih procedura nabavili i podijelili 8 laktofriza za 8 poljoprivrednih proizvođača. Napravili smo projekat takav da korisnik laktofriza je udruženje, a da damo na korištenje svojim članovima. Napravili smo neku komisiju, uzeli smo kriterije i u ovoj podjeli bilo je, znači dobili su na reverse laktofrize, ali su uzeti u obzir
ljudi koji su registrovali obrt, znači registrovani poljoprivrednici. Jedan ima koji sam nije registrovan od ovih 8, ali ima veliku količinu mlijeka. Prema zadnjim podacima službe za privredu općine Kakanj, od 4 otkupljivača svježeg kravljeg mlijeka koji vrše otkup od kooperanata sa ovog područja, u 2018. godini ukupno je otkupljeno rekordnih 1.030.961 litar svježeg kravljeg mlijeka. To je u odnosu na otkupljene količine mlijeka godinu ranije više za 257.564 litra mlijeka. Vlada Zeničko-dobojskog kantona usvojila je izvještaj o utrošku sredstava Ministarstva za boračka pitanja za 2018. godinu. Prema podacima iz izvještaja, prethodna je godina sa aspekta ostvarivanja prava branilačke populacije bila finansijski najuspješnija od osnivanja ovog ministarstva. Od 9.508.000 konvertibilnih maraka, koliko je bilo planirano programom utroška sredstava Ministarstva za boračka pitanja u 2018. godini, utrošeno je 9.494.620 konvertibilnih maraka ili 99,86%. Najznačajniji transferi koji se tiču ostvarivanja prava pripadnika branilačke populacije bili su medicinska rehabilitacija, gdje je na banjsko-klimatsko liječenje u 3 rehabilitacijska centra upućeno ukupno 375 pripadnika branilačke populacije, za što je utrošeno gotovo 300.000 konvertibilnih maraka. Ugovor o stipendiranju sklopljen sa 1848 studenata, za što je utrošeno preko 2 miliona konvertibilnih maraka. Kroz programe zapošljavanja i samozapošljavanja utrošena su sredstva u iznosu od skoro 1.700.000 konvertibilnih maraka i potpomognuto zapošljavanje i samozapošljavanje 292 osobe. Za pomoć u slučaju vanrednih okolnosti, teške materijalne situacije i nezaposlenosti utrošeno je 935.000 i to za 4.157 pripadnika braniteljske populacije, a u programu pomoći u liječenju odobrena su sredstva za 2.858 pripadnika branilačke populacije, za što je utrošeno 1.036.050 konvertibilnih maraka. Po programu stambenog zbrinjavanja, za koji je ovaj sastav vlade Zeničko-dobojskog kantona raspisao javni poziv sve 4 godine, u 2018. godini odobrena su sredstva za 144 pripadnika branilačke populacije i utrošeno 1.150.000 konvertibilnih maraka. Zbog velikog broja zahtjeva, dio predmeta sa ovog transfera je prebačen u budžetsku 2019. godinu i postaje prioritet u rješavanju. Za nabavku udžbenika odobrena je pomoć za 2511 korisnika i utrošeno 328.850 konvertibilnih maraka. Danas je na Kakanjskom izletištu Ponjeri održano takmičenje u skijanju za učenike osnovnih i srednjih škola. Na ovom takmičenju učestvovalo je više od 70 učesnika koji su imali priliku da pokažu svoje skijaško umijeće. Već nekoliko godina na Ponjerima se održava takmičenje u okviru malih olimpijskih igara na kojem učestvuju učenici osnovnih i srednjih škola s područja općine Kakanj. Na današnjem takmičenju u veleslalomu, koje je održano uprkos snježnim padavinama i otežanim uslovima, učešće je uzelo preko 70 djece u muškoj i ženskoj konkurenciji. Pored najmlađih učestvovali su i drugi zainteresovani takmičari, odnosno veterani u različitim starosnim kategorijama. Ovo samo je nastavak ili ti kruna ova dva mjeseca skijanja u ovih dva mjeseca i treba da napomenem da je ovo takmičenje koje već poprima tradicionalni oblik, znači već par godina radimo takmičenje u okviru male olimpijskih igara, znači za učenika osnovne i srednje škola općine Kakanj, i očekujemo da ćemo možda u mjesecu martu, ukoliko kanton obezbijedi sredstva, možda napraviti i kantonalno takmičenje. Za učesnike ovo je bila prilika da se prije svega dobro zabave, da provedu ugodne trenutke na čistom zraku, te da pokažu svoje skijaško znanje. Zadovoljna sam svojim vremenom od 1.4 stjeza. Očekujem se i sljedeće godine na takmičenju. Nije mi bitno da sam prvi ili drugi, nego mi je bitno da učestvujem, da se niko ne povrijedi. Želim pozvati sve ljude koji znaju skija da dođu na Ponjere sljedeće godine i da skijaju na takmičenju. Jesi li prošle godine učestvovao? Nisam prošle godine učestvovao, nego sam evo prvi put na takmičenju na Ponjerima. Kako ti je bilo danas? Jesi li zadovoljna nastupom? Bilo mi je pravo zanimljivo, to što bilo mi je prvi put da sam te zaobilazila, to bilo mi je stvarno super.
Ovdje ja budem svake godine, imam tu vikendcu, svake godine budem čitav zimski raspust ovdje s kem. Kada je riječ o današnjem takmičenju, rezultat nije bio u prvom planu, nego druženje. Ipak, najuspješnijim učesnicima dodijeljene su i određene nagrade. S obzirom da ove skijaške sezone na ponijerima snijega ima sasvim dovoljno, u proteklim mjesecima zabilježene su značajne posjete ljubitelja skijanja, pogotovo u noćnim satima, kada su oboreni i rekordi po broju posjetilaca. Općinski sud u Zenici predstavio je rezultate rada u 2018. godini. Iako je kvalitet ovog suda manji za 1,28% nego 2017. godine, ostvareni su zapaženi rezultati rješenja prekršajnih i krivičnih slučajeva. Općinski sud u Zenici u 2018. godini riješio je 99.703 predmeta. Ovaj je sud prošlu godinu započeo sa 135.123 neriješena predmeta, a primili su dodatnih 87.984 predmeta. Neriješenih je na kraju prošle godine ostalo 123.404 predmeta. Najviše je zabilježeno komunalnih predmeta i to 100.742, u kojima su zastupljeni predmeti javnog preduzeća Grijanje Zenica, javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zenica, RTV Federacije Bosne i Hercegovine, BH Telekom, Hrvatske telekomunikacije i MTEL. Na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Zenici ozvaničen je početak rada Akademije za ekološki menadžment u funkciji održivog ekonomskog razvoja. Akademiju pohađa 17 polaznika iz nekoliko preduzeća javnog i privatnog sektora Zeničko-Dobojskog kantona. Osnovni cilj Akademije je da upozna polaznike o pojmu ekološkog menadžmenta, održivim razvojem i problemima životne sredine sa lokalnog, nacionalnog i međunarodnog stajališta, kao i da ih upozna s međunarodnim standardima. U Visokom su uhapšene dvije osobe osumnjičene za izvršenje 11 teških krađa. Policijski službenici policijske stanice Visoko poduzimali su intenzivne mjere i radnje na rasvjetljavanju krivičnih djela teška krađa iz člana 287 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine koja su počinjena u proteklom periodu na području Visokog. Kao rezultat nezvaničnih aktivnosti policijski službenici lišili su slobode dva lica koja se sumnjiče za izvršenje teških krađa. U vijestima toliko, hvala na pažnji i doviđenje.